Dobro večer od Dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. Povodom zahtjeva zdravstvenih radnika i najavljenog generalnog štrajka vanredno zasjedala vlada Tuzlanskog kantona. Svečano obilježen dan grada Lukavac. Mi smo kao vlada Tuzlanskog kantona došli ovdje, što bi naš narod rekao, obrazili. Zaista smo pokušali da ispravimo neke nepravde koje su građani grada Lukavca u posljednjih godina i proživljavali, doživljavali. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona posjetio općinu Doboj Istok. Neophodno je i da u školske objekte ulažimo ravnomjerno, odnosno da i manje općine budu zastupljene. Federalni premijer i ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona posjetili opću bolnicu Gračanica, koja je dobila 4 miliona maraka na osnovu zakona o konsolidaciji. U Tuzli potpisan sporazum u okviru ekonomskog osnaživanja žena žrtava nasilja. Za naš kontekst, za našu zemlju, vrlo je bitno da žene saznaju i da dođe do njih informacija, prvo da imaju zaštitu i da prijave nasilje i da je to zakonski, da je to krivično djelo. Važnost stalne obuke kadra, ali i građana o značaju vakcinacije, tema razgovora u Tuzli. Više od 800 volontera učestvovalo u današnjoj akciji čišćenja ilegalnih deponija u Tuzli. Danas smo tu da očistimo i da uljepšamo naš grad Tuzli. Sutra oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Povodom zahtjeva nezavisnog strukovnog sindikata radnika u zdravstvu Tuzlanskog kantona i strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije za povećanje plata, ali i najavljenog generalnog štrajka za 20. septembar, ukoliko ti zahtjevi ne budu ispoštovani, danas je održana vanredna sjednica vlade Tuzlanskog kantona. Prenosimo informaciju odjela za informisanje kantonalne vlade. Na danas održanoj vanrednoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona se upoznala sa informacijom radnog tima vlade Tuzlanskog kantona o pokušaju nastavka razgovora sa predstavnicima sindikata zaposlenih u oblasti zdravstva na području Tuzlanskog kantona. Kako se navodi u zaključku vlade, štrajk koji je od strane predstavnika sindikata najavljen isključivo medijski, za koji ni vlada ni drugi nadležni kantonalni organi nisu zaprimili nikakav pisani dokument, a koji bi trebao započeti 19. septembra 2022. godine, apsolutno u ovoj fazi nema svoje uporište u važećim propisima i odredbama kolektivnog ugovora koji regulišu ovu oblast. Ministrica zdravstva je zadužena da od direktora svih javnih zdravstvenih ustanova na području Tuzlanskog kantona shodno zakonu o štrajku traži da podhitno i bez odlaganja podnesu zahtjev nadležnom sudu radi zabrane organiziranja i provođenja spomenutog štrajka, jer je on zakazan suprotno odredbama važećih propisa i odredbi kolektivnog ugovora. O trenutnoj situaciji vezanoj za zahtjeve zdravstvenih radnika i najavljeni generalni štrajk u narednim minutama razgovaram sa ministricom zdravstva Tuzlanskog kantona, Dajanom Čolić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i pozdrav vama i gledaocima i slušaocima vaše televizije radi. Evo ja vas molim vas da na početku podsjetite naše gledaoce koje ste zahtjeve čuli od predstavnika dva sindikata na sastanku održanom u srijedu u zgradi sindikata u Tuzli. Pa evo, mi smo dobili nekada u maju zahtjev, to je neosporna činjenica, od nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu za povećanjem satnice sa 2,51 za 0,40 fening, konvertibilnih maraka. I nakon toga je došlo do, evo da kažem, izvjesne tišine sa naše, ali i sa njihove strane, ono što jest, jest, tako treba i reći, gdje zakon je dalje propisivao, zakon o tom mirovnom procesu i zakon o štrajku da se ide u mirovni proces. Međutim, nekada krajem protekle sedmice, čini mi se upravo iz medija, na osnovu informacija sa presa koju je održao nezavisni strukovni sindikat i sindikat doktora medicine i stomatologije na području Tuzlanskog kantona, dakle dva reprezentativna sindikata u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona, dobili smo informaciju da nam je proslijeđen zahtjev za mirenje 27. i nakon, evo mogu tako slobodno reći, potrage za tim aktom, utvrdili smo da niti Ministarstvo zdravstva, niti Ministarstvo za rad, socijalnu politiku Tuzlanskog kantona, niti Ured premijera nismo zaprimili uopšte taj akt, a daljim istraživanjem, daljim informisanjem dobili smo informaciju da taj akt nije, evo tako ću reći, protokolisan na službi na centralnoj pisarnici vlade Tuzlanskog kantona, niti je zaveden u elektronski sistem u kojem se inače vodi dokumentacija.
S tim u vezi, u ponedjeljak smo od oba sindikata dobili zahtjev za održavanjem ovog sastanka u srijedu, gdje na tom sastanku, na tom stvari pozivu nije baš tačno bilo definisano, odnosno nije se moglo izvući iz konteksta da li nas pozivaju na pregovore ili nas pozivaju na akt mirenja. Da ne opterećujem gledaoce, različite su zakonske procedure koje se tiču jednog i drugog. I u skladu s tim, evo, vlada je na sjednici utorak formirala jedno radno tijelo koje je imalo zadatak dodije da se informiše upravo o tim zahtjevima sindikata bez mogućnosti da ikakav zvančan stav zauzmemo dok o tome ne izvijestimo vladu. U srijedu je održan sastanak predstavnicima jednog i drugog sindikata. Ono što je zatraženo isključivo na tom sastanku jeste upravo to povećanje satnice. S jedne strane, s druge strane, sindikat doktora medicine i stomatologije naglasio su oni poslali zahtjev da se pokrene sa pregovorima vezano za kolektivni ugovor, s obzirom da su međuvremeno i oni dobili reprezentativnost na području našeg kantona. I tada smo, evo, i nekakva zakonska procedura jeste da ne možemo posebno sa sindikatima pregovarati, već sa pregovaračkim timom od oba sindikata, i oni su istina nama neka tokom prošle sedmice na zahtjev ministarstva i dostavili sastav tog pregovaračkog tima. Nakon tog sastanka u srijedu, u četvrtak na kolegiju vlade, dakle jučer, informisali smo mi koji smo bili prisutni tu iz ove radne grupe vladu da o tome šta je bilo na sastanku. Naravno, morali smo ih upoznati s ovim dijelom vezano za taj zahtjev za mirenje. I na kraju formiran je bio i nekakav prijedlog od strane Ministarstva zdravstva za imenovanje pregovaračkog tima od strane vlade. Međutim, s obzirom na to da, ponovo, evo kažem, niko od članova vlade nije vidio taj akt za mirenje, od nas kao radne grupe je traženo da pokrenemo aktivnosti da u što kraćem roku dođemo do tog akta da bi ga mogli dati vladi na uvid, da bi smo mogli utvrditi šta dalje i kako dalje. S tim u vezi, ispred, s obzirom da sam, evo, i ministar zdravstva, ali i po imenovanju i predsjednik tog radnog tijela, odnosno radne grupe, iz Ministarstva zdravstva smo jučer poslali upit na adrese i sindikata, nezavisnog strukovnog sindikata, s obzirom da se radi o njegovom aktu, nismo dobili odgovor. U međuvremenu je završen, evo, i zapisnik sa tog sastanka, poslali smo ga na potpisivanje. Također nismo dobili odgovor i danas negdje pred kraj radnog dana stigla je prije svega informacija iz medija da je potvrđeno da najavljuju generalni štrajk za ponedjeljak s jedne strane, a s druge strane putem pošte smo dobili odgovor koji smo ranije poslali upit prema Ministarstvu unutrašnjih poslova, s obzirom na to da Zakon o štrajku predviđa da je ona strana koja štrajkuje je dužna 10 dana prije početka štrajka obavijestiti poslodavca, ali i MUP o održavanju štrajka. I posebno je izričito naglašeno u tom zakonu da o istom nisu dužni, odnosno da onaj ko organizuje štrajk nije dužan obavijestiti MUP ukoliko se radi o štrajku upozorenja. Po aktu koji smo mi poslali prema MUP-u, želeći od njih da vidimo da li su oni zaprimili taj zahtjev za mirenje, da li su im dostavili u dokumentaciji, dobili smo informaciju da je u suštini sindikat prijavio održavanje ovog štrajka upozorenja u toku ove sedmice, ali da im nisu prijavili, da nemaju saznanja o generalnom štrajku. Bila sam dužna, na kraju krajeva i ja kao ministar i kao predsjednik radne grupe i generalno radna grupa, bio nam je stav da o tome izvijestimo vladu da bi se mogli poduzeti daljnji koraci. I održana je vanredna telefonska sjednica vlade u kojoj je zatraženo da traži se od direktora javnih zdravstvenih ustanova, odnosno od poslodavaca na području Tuzlanskog kantona, onako kako to predviđa zakon o štrajku i kolektivni ugovor, da od njih tražimo da pokrenu mjeru na vezanu za privremenu zabranu štrajka dok se ne izdefiniše u suštini šta se sve desilo. Da li je ovaj štrajk zakonit, da li štrajk nije zakonit, ja zaista ne želim da ulazim u to da li jeste, da li nije mi to na kraju krajeva ni zadatak, niti imam tu ovlaštenje, ali evo, došli smo u nekakvu, moram reći, zavrzlamu, ne znam kako bih je drugačije nazvala, gdje evo, pokušavamo sada da utvrdimo šta je u stvari pravi put i kako dalje treba nastaviti. Na ovom sastanku u srijedu bilo je između ostalog još i govora o tome, da evo podsjetim javnost, da je do 31.12. ove godine na snazi važeći kolektivni ugovor i prema članu, čini mi se, 66 tog kolektivnog ugovora, naglašeno je da sindikat neće pozivati na štrajk za vrijeme trajanja ovog kolektivnog ugovora ukoliko se poštuju sve njegove odredbe na vrijeme i ukoliko nema drugačijeg dogovora i potpisa između sindikata i poslodavca.
Dakle, evo imamo i taj moment jer kolektivni ugovor se u potpunosti, njegove odredbe se poštuju, plate su redovne, plate su potpune. Čak evo i nakon nekih 20 godina, to onaj koji je već duže u zdravstvu, posebno onaj koji je vodio neki segment zdravstva, može znati. Ranije su tranše tokom godine od Zavoda zdravstvenog osiguranja prema javnim zdravstvenim ustanovama prebacivale se u mjesečnom iznosu od 95%, dok ne dođe do dovoljnog punjenja budžeta Zavoda zdravstvenog osiguranja, pa se onda negdje pred kraj godine isplati ta razlika do 100%. Tokom ove godine već se radi isplaćivanje 100% od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja. Tako da su to sve nekakvi razlozi gdje zaista želimo da utvrdimo, odgovaramo za zakonitost svih naših aktivnosti i želimo da utvrdimo šta je to zakonito, što mi u suštini smijemo raditi, što u suštini ne smijemo raditi. Dobro, ja sam danas razgovarao sa predstavnicima sindikata, jednog od sindikata koji imaju zahtjeve prema vladi. Oni kažu da imaju uredno ovjerene papire, dakle vezano za ovaj zahtjev za mirenje iz jula ove godine, i da su najavili ovaj generalni štrajk svom poslodavcu UKC od Tuzla, odnosno vršiocu direktora gospodinu, odnosno doktoru Danijelu Tulumoviću. Pitao sam da li ste spremni ići na sud, oni kažu nadamo se da do toga neće doći, ali ukoliko dođe, mi smo spremni i za sud. Kakav vi rasplet situacije očekujete? Ono što imate ponedjeljak, čini mi se, još na raspolaganju, kako ne bi došlo do tog momenta da se sud poziva da interveniše. Ono što bih ja realno najviše voljela i željela, evo i privatno i profesionalno, a što zaista ne znam koliko je u ovom trenutku realno moguće, uzimajući aspekt više činjenica, a prije svega uzimajući aspekt, odnosno uzmeću u obzir činjenicu da će na kraju najviše ispaštati oni koji u suštini ni za šta i nisu krivi, to su naši osiguranici. Ono što bih ja voljela, što bih ja željela i što je na kraju krajeva bilo i predloženo na ovom sastanku, jeste da krenemo sa pregovorima vezanim za kolektivni ugovor koji će se početi primjenjivati po isteku ovog kolektivnog ugovora. U suštini, o čemu se tu radi? Prethodnih godina je, mislim da smo imali jedan kratak period u zdravstvu, prije možda nekih 4-5 godina, kada nam je na snazi po kolektivnom ugovoru bilo prisutno 40-časovno radno vrijeme sedmično. To je zakonska odredba koja se kod nas, nažalost, u kolektivnom ugovoru ne poštuje i kolektivni ugovor je potpisan na 37,5 sati. Zahtjev sindikata za povećanjem satnice za ovih 0,40 konvertibilnih maraka po satu, otprilike prema informacijama iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, bi na godišnjem nivou iznosio 35 miliona konvertibilnih maraka. Tu se radi o povećanju, prosječnom povećanju plate na nekih 8%. Ovim potpisivanjem ovog dijela kolektivnog ugovora na 40 sati, u suštini bi se plata povećala za 6,6%, opet govorimo o prosjeku. Mislim da bi to bilo rješenje koje bi moglo biti prihvatljivo i za jednu i za drugu stranu, samo pod uslovom da svi malo spustimo loptu i da svi malo spustimo tenziju. Da ne bi zaista došlo do nekakvih procedura, nekakvih stvari koje, vjerujem, ja znam koji je stav, pazite, trenutno sam malo u nezavidnoj situaciji. S jedne strane su mi kolege po profesiji, s druge strane su mi kolege s kojim skupa moram zagovarati zakonitost u radu. Na kraju krajeva to mi je lično određenje. I dođete se tu, nađete se malo u neobranom grožđu, ali zaista voljela bih da svi malo stanemo na loptu, da se malo situacija smiri, da promislimo svi o našim aktima, o našim postupcima, onome što radimo, na kraju koja je konačna posljedica i posljedica po koga. Dobro, vi ste kazali malo prije da će u slučaju štrajka ispaštati pacijenti. Ministrice Čolić, pacijenti već godinama ispaštaju, zdravstveni sistem je zapušten, ne samo u KC, nego i domovi zdravlja itd. Zapušten je zbog neulaganja, neadekvatne brige o zdravstvenom sistemu, dakle prije svega koja dolazi od politike, od vlada itd. Šta po tom pitanju napraviti? Pa evo, mi smo jučer nekakav korak prvi napravili, po meni korak koji je trebalo i ranije uraditi, ne mislim ranije u nekom periodu od 2-3 mjeseca ranije, nego ranije u periodu od više godina ranije. Nekako od imenovanja ove vlade, prvi put je do mene došla informacija, a kasnije sam ostala frapirana činjenicom da se to i ranije dešavalo, ali da ja i onom prvom dijelu mandata kao resorni ministar o tome nisam imala informaciju nikakvu.
o kvaru aparata, linaka aparata za radioterapiju. Da. Radi se o najtežim pacijentima, radi se o onkološkim pacijentima. Od prvog dana mandata, kako sam dobila, evo lično za sebe govorim tu informaciju, tražim način kako bi se to moglo riješiti. Pa je tu bilo putovanje u Banja Luku, po principu javno-privatne nabavke, javno-privatnog partnerstva, svakakvih nekih varijanti. I na kraju, evo, jučer smo došli do toga da je na vanrednoj sjednici vlade konačno izglasano da u narednom periodu, u narednih, činim se, 5 godina, se obezbijede sredstva od 10 miliona konvertibilnih maraka, dakle 7 miliona 750 konvertibilnih maraka od strane vlade i resto 2 miliona, činim se, 250 hiljada od strane UKC-a za nabavku tog aparata. Radi se o aparatu koji je prije 15 godina nabavljen kao polovan aparat. Sad vi zamislite koje je njegovo vrijeme, evo i ja zamišljam na kraju krajeva koje je njegovo vrijeme rada i koliko je izrađen taj aparat, nije nikako čudo ništa se kvari. To je jedan dio. Drugi dio, nekada kada je trebao biti usvojen rebalans početkom ove godine, odmah nakon imenovanja mi smo tražili u rebalansu da se predvide sredstva za nabavku medicinske opreme za javne zdravstvene ustanove. Međutim, stav je bio hajmo sačekati drugi rebalans. I evo sada i u ovom drugom rebalansu, u jednu ruku zahvaljujući i zahtjevu i angažmanu UKC-a, odobreno je 10 miliona konvertibilnih maraka da se predvide u rebalansu, eventualno u budžetu, dakle u rebalansu budžeta za ovu, eventualno u budžetu za iduću godinu za nabavku te medicinske opreme. I izvinjavam se. I na kraju evo još treća stvar koja nije manje važna. Od sredstava tekuće rezerve izdvojeno 150 hiljada konvertibilnih maraka za konačni popravak, odnosno ponovnu izgradnju lifta na internoj klinici na UKC-u koji je već duži period u kvaru. Tako da ne mogu reći da se baš ništa ne radi u ulaganje. Samo što ja ne znam koliko se i vi i građani sjećate, nekad početkom mandata čini se da je mnogo nagomilanih problema koje je nemoguće sustići. Upravo. Dakle, zato ga kažem zapušten zdravstveni sistem. Godinama. Da. Godinama zapušten. I niko nema čarobni štapić da ga promijeni, ni ja sama. S jedne strane, s druge strane, apsolutno ne pokušavam da aboliram svoj zadatak i svoju ulogu i svoju zadaću kroz ovu moju izjavu, ali sa treće strane ne možete riješiti nešto što traje 15 godina za 5 mjeseci. Jednostavno ne postoji način. Da postoji, vjerovatno ne bi se ni došlo do toga da taj problem se gomila 15 godina. I evo sada da nekako i povežem ove dvije priče, zaista sam stava da niko ne bježi od toga da se ide u dogovor sa sindikatom vezano za plate. Sindikat je čvrstog stava da u Zavodu zdravstvenog osiguranja ima sredstava, da ima novaca, ima para, evo čistim bosanskim jezikom. Međutim, druge strane, hajmo svi postaviti sve pitanje. Prvo, čije su to pare? To niti su pare Zavoda, niti su pare sindikata, niti su pare UKC-a, niti su moje pare, niti su vaše pare, to su pare svih nas, s jedne strane. A s druge strane, da zaista treba sva ta sredstva utrošiti u povećanje plata? Zar nije daleko, ja možda sad zvučim utopijski, možda zvučim kao da pokušavam da opravdam ili sebe ili vladu ili bilo koga, ja zaista mislim ovako i čitavo vrijeme ovo i radi se u tom pravcu, zar nije korisnije jedan dio barem tih sredstava iskoristi u povećanje obima prava pacijenata, na povećanje broja lijekova na esencijalnoj listi, na povećanje broja ortopedskih pomagala koje treba da koristimo. Zaista sam tog stava da više, evo i ja ću za koji dan, sedmicu ili mjesec vratiti u ordinaciju. Je li zaista toliko bitnije da moja plata kao moja lična plata, neću navest koga, bude veća u odnosu na onu nekakvu veću dobit koju bi trebao imati neko drugi? O tome ćete u svakom slučaju morate pričati sa vašim kolegama u zdravstvu. Evo, možda već početkom naredne sjednice. Ja se iskreno nadam. Da. Hvala za razgovor. Hvala vam. Premijer Tuzlanskog kantona danas je prisustvovao danu svečanosti obilježavanja dana grada Lukavac. U okviru svečane akademije premijer Halilagić je uz čestitke svim građanima Lukavca povodom današnjeg praznika istakao da je u proteklih 8 mjeseci Lukavac u vladi kantona imao podršku i partnera za realizaciju projekata. Po zakonu o konsolidaciji zdravstvenih ustanova Federacije BiH opća bolnica Gračanica je dobila 4 miliona maraka. Po nekim drugim osnovama ova zdravstvena ustanova je povukla također značajan iznos sredstava. Sve ovo je rezultiralo konsolidacijom ove zdravstvene ustanove u kojoj je boravila delegacija predvođena premijerom Federacije Fadilom Novalićem. Da napomenem, ova bolnica je dobila po tom zakonu 4 miliona maraka, što je prilično veliki novac i moram priznati da velike zasluge za to duguje
duguje se prema njihovom federalnom poslaniku Rahimu Gadžiću i ovo je najveći iznos koji je dobila jedna kantonalna bolnica u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovdje smo sad vidjeli u šta oni imaju namjeru potrošiti, inače su vrlo racionalna bolnica, imaju sve odjele i stoje na usluzi narodu ovog kraja. Mislimo da će značajno s pomoć ove naše potpore značajno podići kvalitet usluga. Sa premijerom Novalićem opću bolnicu u Gračanici je posjetila i ministrica zdravstva TK Dijana Čolić. Evo ja ću sutra reći da je restrukturiranje opće bolnice dr. Mustafa Begarović u Gračanici započelo još prije neke 3 godine nakon što smo informisani kao vlada Tuzlanskog kantona o stanju i finansijskoj situaciji kakva je tada bila u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Drago mi je da danas mogu reći da imamo zaista jednu stabilnu, kvalitetnu zdravstvenu ustanovu u kojoj se pruža pa hajmo reći možda i najkvalitetnija zdravstvena zaštita na području Tuzlanskog kantona. Iz kredita Svjetske banke opća bolnica je dobila značajna sredstva koja su utrošena za nabavku nedostajuće opreme. Iz kredita Svjetske banke dostavili određeni broj aparata kojima unaprijeđuju dijagnostiku i u laboratorijima i rendgen aparata i monitora i slično. S druge strane, premijer je spomenuo novac iz zakona o konsolidaciji, restrukturiranju i zadovoljstvo je čuti kako i na koji način će biti uložen u ovoj bolnici. Opća bolnica Gračanica koristi svaku priliku za popravljanje kvaliteta zdravstvenih usluga. Mi smo kroz nekoliko projekata dobili jako puno opreme, tako da u nekoj prvoj fazi smo dobili 2+1 ultrazvukova, dobili smo sredstva od 500.000 koja smo uložili za reverznu osmozu na hemodijalizi, gdje smo imali 12 dijaliznih aparata novih, a reverzna osmoza je bila na izmaku, pa smo uložili sredstva za centralni dovod kiselnika, tako da je naša bolnica u posljednje vrijeme što se tiče aparata, novi rengen aparat koji smo dobili i u planu za restrukturiranje gdje smo mi trebamo dobiti oko 4 miliona maraka. Mi ćemo to u nekom narednom periodu iskoristiti za kupovinu opreme vezano za mamograf koji ćemo mi pružiti uslugu gravitacionom području koje uslužujemo. Zatim proširivanje kapaciteta naše ustanove. Opća bolnica Gračanica je prešla jedan težak put izrastanja u dobro opremljenu i kadrovski sve kapacitiraniju zdravstvenu ustanovu. Općinski sud u Lukavcu nakon više od 6 decenija dobit će novu zgradu. Vlada kantona, Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine, Općinski sud u Lukavcu i grad Lukavac potpisali su danas protokol o načinu regulisanja međusobnih obaveza ovih institucija kako bi projekt bio uspješno realiziran. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti na spomen kosturnici, spomen obilježju žrtvama genocida u Srebrenici i centralnom spomen obilježju počelo je obilježavanje Dana grada Lukavca. Ovo je prvi put da Lukavac svoj rođendan slavi u svojstvu grada. Podsjećamo, nakon što je usvojen zakon proglašenja Lukavca gradom u oba doma federalnog parlamenta 14. marta, zvanično je na snagu stupio zakon o gradu Lukavcu. I grad, i selo, i naselje, i Velegrad čine ljudi. Dakle, mi smo proklamovanjem ili dobivanjem titule grad ostali isti ljudi, ono što smo bili, a bili smo i više od grada. Ja sam vrlo ponosan što sam ponikao i rastem u jednoj administracionici kakav je Lukavac, koja je na neki način sublimacija nasilja koje je nastalo uz fabriku sode, koji su primarno gradili doseljenici, ljudi sa raznih strana čije porodice danas živi i nas, starosjedilaca, doseljenika u Lukavac iz okolnih sela, evo i sebe ubrajam, utvr, moja familija je 60. godina prošlog vijeka doselila u Lukavac. Lukavac je do tada postojao neki pola vijeka, od toga je prošlo evo drugi pola vijeka. Znači, pola vijeka mi živimo u Lukavcu, a ja sam tad kad sam već došao, osjećao se na neki način doseljenikom, jer je urbana sredina, urbani centar Lukavca već bila formirana. Lukavac je grad sa istorijom, razvoj Lukavca, ovog modernog, mi povezujemo sa i industrializacijom koja se ovdje dešava, ali i urbanizacijom samog ovog prostora. Dakle, Lukavac je grad koji je uz sve ovo stvarao i svoju, da kažemo, multikulturalnost i evo, uspjeli smo da je sačuvamo i kroz sve ove
godine rata Lukavčanke. Lukavčani su odbranili svoj grad, ali su odbranili i te vrijednosti. Povodom Dana grada Lukavca sa prigodnim programom održana je svečana akademija. Svečanu akademiju su svojim prisustvom uveličale delegacije vlade Tuzlanskog kantona, izvršne, zakonodavne i sudske vlasti te brojne druge delegacije. U okviru svečane akademije premijer Irfan Halilagić je uz čestitke svim građanima Lukavca povodom današnjeg praznika istaknuo da je u proteklih 7 mjeseci Lukavac u vlade Tuzlanskog kantona imao podršku i partnera za realizaciju projekata koji za cilj imaju privredni, kulturni i opći rast i unapređenje životnog standarda svih Lukavčana. Želim naravno iskoristiti priliku da svim građankama i građanima grada Lukavca poželim, čestitam ovaj dan, poželim svako dobro i dobro zdravlje, da u takvom dobrom zdravlju i okruženju dočekamo još puno ovih datuma. Mi smo kao vlada Tuzlanskog kantona došli ovdje, što bi naš narod rekao, obrazili. Zaista smo pokušali da ispravimo neke nepravde koje su građani grada Lukavca u posljednjih godina i proživljavali, doživljavali u smislu pozicije ovoga grada, i evo, za ovih 7 mjeseci uspjeli smo nekih 3 milijuna konvertibilnih maraka obezbijeti kroz razne infrastrukturne projekte. Septembarski dani grada Lukavca obilježeni su nizom aktivnosti sportskog, edukativnog, umjetničkog, kulturnog i zabavnog karaktera u periodu od 10. septembra, a aktivnosti se završavaju 18. septembra 2022. godine. Upravo smo pogledali prilog o obilježavanju dana grada Lukavca. U narednim minutama pogledat ćemo prilog koji smo malo prije najavili, dakle o posjeti premijera Tuzlanskog kantona Općinskom sudu Lukavac. Potpisivanje protokola je prvi korak kojim započinje rješavanje dugogodišnjeg problema s kojim se susreće Općinski sud u Lukavcu, a zbog čega brojne otežavajuće okolnosti imaju direktno građani i privredna društva u ovom gradu. Općinski sud u Lukavcu osnovan je 1953. godine. Naredne godine mi možemo obilježiti 70 godina postojanja, odnosno osnivanja Općinskog suda u Lukavcu, s tim da smo u postupku reforme pravosuđa bili ukinuti, predmeti iz nadležnosti Općinskog suda u Lukavcu prešli su u nadležnost Općinskog suda u Tuzli sve do 2012. godine. Ponovo smo osnovani i započeli rad 1.12.2012. godine. I evo, ova godina je godina u kojoj smo riješili jedan od generacijskih zadataka, generacijski projekat izgradnje nove zgrade suda. Vlada Tuzlanskog kantona posljednjih mjeseci intenzivirala je svoje aktivnosti kako bi započeo proces što prije u izgradnji zgrade Općinskog suda Lukavac. Ono što ja mogu danas reći da ćemo mi u budžetu za 2023. godinu, dakle u budžetu Tuzlanskog kantona, planirati iznos sredstava koji će biti doznačen, dakle, za početak gradnje suda, i vidjet ćemo sad, obzirom na rast cijena na tržištu građevinskog materijala, a i same izrade projektne dokumentacije, koliko će to sredstava biti dostatno. Mi smo danas, evo, na dan grada Lukavca kao vlada Tuzlanskog kantona odlučili da poklonimo građanima i građankama grada Lukavac, dakle, ovaj protokol koji znači u svojoj realizaciji izgradnju zgrade Općinskog suda u Lukavcu, obzirom na ukazanu potrebu, obzirom na stanje ove postojeće zgrade suda, zaista je to neophodno i drago nam je, evo, da se sve poklopilo na ovaj današnji datum. Naravno, i prilika je da svim građankama i građanima grada Lukavca čestitamo današnji dan. Rekao sam, evo, u ovim našim neformalnim razgovorima da smo obrazili danas došli. Za ovih 7 mjeseci smo preko 3 miliona konvertibilnih maraka raznih investicija doveli u grad Lukavac, na određen način ispravili nepravdu prema ovom gradu. Gradonačelnik grada Lukavac Edin Delić je na značaj izgradnje ovog objekta ukazao, ističući da će Općinski sud konačno dobiti namjenski izgrađen i potrebama prilagođen objekat. Lukavac od svog postojanja nije imao adekvatan objekat za smještaj predstavnika pravosudne vlasti. Ovaj primjer koji danas, kome svjedočimo danas, je primjer jedne dobre prakse u kojoj su svi faktori koji su uključeni u ovaj proces, od VSTV-a, Vrhovnog sudskog i tužilačkog vijeća, preko Općinskog suda Lukavac, ministarstva, resornog kantona, premijera kantona Lukavca, grada, gdje smo svi uložili strašno puno energije i napora da za vrlo kratko vrijeme odhodamo ovih nekoliko koraka.
Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona posjetio je danas općinu Doboj Istok, a nakon toga i osnovnu školu Klukotnica. Povod posjete je realizacija kapitalnih projekata u školi, tačnije sanacija podova i nabavka školskog namještaja. Jedan od ciljeva vlade Tuzlanskog kantona je sprečavanje iseljavanja ljudi iz manjih sredina u veće. Kako bi se to postiglo, neophodno je ravnomjerno ulagati u poboljšanje obrazovnog procesa, ističe ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović. Područje općine Doboj Istok dugo nije bilo ulaganja. Mi smo iz kapitalnih izdataka za ovu godinu uložili oko 49.000 maraka za nabavku namještaja i oko 33.000 maraka za rekonstrukciju podova. Danas smo posjetili školu i vidjeli smo da je proces okončan. Direktor mi je saopćio da se on uspjeli sve uspješno da završi i učenici na području ove škole sada imaju puno kvalitetnije uslove za rad, imaju novi namještaj, tako da očekujemo da će i rezultati u odgojno-obrazovnom procesu biti dosta bolji. Projekat je realiziran za vrijeme školskog raspusta kako bi učenici novu školsku godinu započeli u boljim uslovima. Direktor škole Dženad Mujkić kaže da zahvaljujući kapitalnim ulaganjima vlade Tuzlanskog kantona, uslovi za odvijanje nastave su znatno poboljšani. Reakcije i nastavnika i učenika kao i roditelja su veoma pozitivne, obzirom da je skoro bio period korone iza nas. Uslovi održavanja samih prostorija su bili izuzetno teški. Ovim projektom, odnosno sanacijom i kompletnom zamjenom podnih obloga, sama higijena u objektima će biti podignuta na veoma znatan nivo. Lakše će, spriječit će se tu različite oboljenja, jer ono što prouzrokuju različiti vidovi tih problema bakteriološke prirode i svih ostalih. Tako da pozitivni su rezultati sa terena, ako možemo tako reći, zahvalnost prema vladi i ministarstvu. Javna ustanova Osnovna škola Klokotnica pored centralne ima i dvije područne škole, gdje se svakodnevno odvija nastava za oko 600 učenika od 1. do 9. razreda raspoređenih u 35 odjeljenja. Osim sanacije podova i nabavke novog namještaja za centralnu školu, u toku je i projekat nabavke pećina pelet. Sporazum o zajedničkom djelovanju u programima pomoći ženama žrtvama nasilja u porodici potpisali su danas predstavnici Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona i Udruženje građana Vive žene. Sporazum se odnosi na program zapošljavanja žena u okviru projekta Ekonomsko i socijalno osnaživanje žena žrtava nasilja u porodici koji finansira Evropska unija. Žene koje trpe nasilje nisu samo žrtve te pojave, već su izložene i brojnim društvenim predrasudama, primjerice kada je riječ o zapošljavanju. Dvije od tri radno sposobne su nezaposlene, pa je nužno holistički pristupati društvenoj integraciji ne samo ove, već i drugih marginaliziranih grupa. Mi smo ovim sporazumom izrazili svoju spremnost da uzmemo dio učešća kako bi dali doprinos kroz tako da kažem, projekte zapošljavanja, odnosno putem službe za zapošljavanje i na mnogi drugi način koji bude od nas se to tražilo. Ono što je još možda bitno da istaknem jeste da putem, kroz ovaj projekat bi želio uključiti i ostale nivoje vlasti, dakle da svi uzmu dio učešća u ovome kako bi zajednički došli, odnosno postigli određeni cilj. Iz Udruženja građana Viva žene ističu da je ovaj sporazum od velikog značaja. Za nas je ovo veoma značajan projekat zato što predstavlja jedan iskorak, jer Vive žene se bave zaštitom, rehabilitacijom i podrškom žrtvama nasilja u smislu psihološkog osnaživanja. Međutim, ovaj projekat nam je dao mogućnost da iskoristimo sve zakonske okvire i sve politike koje su već napravljene i napisane našem kantonu, da se stvori jedna atmosfera i da se kreiraju jedna politika. Mi smo je zajedno napravili sa ministarstvom, koja će dati smjernice na koji način se može olakšati ženama nakon tretmana da imaju lakše zapošljavanje. Dakle, to je jedan iskorak u cijelom tom krugu. Trenutni pokazatelji govore o tome da je u Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu došlo do porasta nivoa nasilja nad ženama, te da i dalje veliki broj žena ostaje u odnosu sa nasilnikom zbog ekonomske zavisnosti. Ovaj projekat ima za cilj upravo to spriječiti. Za naš kontekst, za našu zemlju, vrlo je bitno da žene saznaju
i da dođe do njih informacija, prvo da imaju zaštitu i da prijave nasilje i da je to zakonski, da je to krivično djelo. I onda kada se one odluče da prijave sve, onda tek može krenuti ovaj proces o kojem govorimo i na kraju možemo pomoći da nađu zaposlenje, koliko toliko u našoj zemlji, to inače jako teško, ali koliko toliko da barem imaju neku početnu osnovu da se mogu odvojiti. Evropska unija i UN Women nastavljaju blisku saradnju sa organizacijama vladinog i nevladinog sektora u Bosni i Hercegovini koji rade sa ženama koje su preživjele nasilje i pružajući podršku njihovim aktivnostima koje podrazumijevaju djelovanje sigurnih kuća, SOS linija za pomoć i pružanje besplatne pravne pomoći i zapošljavanje s ciljem uvođenja sistemskih promjena u zakonodavstvo i politike u oblasti nasilja u porodici. Stop nasilju nad ženama. U okviru obilježavanja 27. godišnjice genocida nad Bošnjacima Srebrenice 20. septembra će na Trgu slobode u Tuzli biti upriličen performans naziva Cvijet istine i nade, manifestacija sa koje će se u svijet poslati poruka o počinjenom genocidu, ali i nadi u pravedniju budućnost. O učesnicima i načinu izvođenja performansa danas su na preskonferenciji govorili organizatori. Ovdje na Trgu slobode u Tuzli 20. septembra u utorak bit će izloženo 8372 mini tabuta, simboli ubijenih Bošnjaka 11. jula 1995. godine u Srebrenici. Dio je to performansa Cvijet istine i nade, na koji su organizatori danas pozvali građane Tuzlanskog kantona i Podrilja, sve one koji osjećaju da žrtve zaslužuju pravdu. 21. stoljeće je po našem razumijevanju stoljeće simboličkog interakcionizma, gdje ljudi formiraju svijest o onome što je se desilo između ostalog i na osnovu onog što vide. Upravo ideja je krenula od toga da mi moramo pokazati sve one elemente zločina genocida nad Bošnjacima upravo kroz jedan ovakav vid kao što je performans. Performans će u jednom novom vremenu i ambijentu pokazati sav srazmjer zločina genocida počinjenog nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a u Srebrenici. Značajno je istaći da je ovo jedan iskorak i da je upravo sjećanje na zločin genocida nad Bošnjacima se mora manifestovati i kroz ovakve oblike, odnosno kroz ovakve performanse, odnosno manifestacije koje imaju za cilj da između ostalog budu dostupne što većem broju građana. Udruženje Moja adresa Srebrenica ovaj Cvijet istine i nade realizuje u saradnji sa Univerzitetom u Tuzli, odnosno Akademijom dramske umjetnosti i Filozofskim fakultetom te Bosanskim kulturnim centrom. Generalni pokrovitelj je vlada Tuzlanskog kantona. U pitanju je muzičko-scenski performans koji je jedna univerzalna umjetnička poruka o počinjenom genocidu u Srebrenici. Znači, kompletan taj scenarij koji prati odgovarajuća kostimografija, scenografija, prati i muzika. Ja sam, znači, imao ulogu i zadatak da kao kompozitor muzikom dočaram kompletnu tu poruku. Pozivamo građane Tuzlanskog kantona da 20. u utorak, 20. septembra, budu dio kulture sjećanja u odnosu na ono što je genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Performans će u Tuzli biti izveden po prvi put, ali je planirano njegovo izvođenje u Sarajevu tokom obilježavanja 28. godišnjice genocida u Srebrenici, a zatim svake naredne godine u nekom od evropskih gradova, što je posebno važno za njegovanje kulture sjećanja, naročito u ovo vrijeme kada mnogima istina nije mjera. U nastavku dnevnika, važnost stalne obuke kadra, ali i građana o značaju vakcinacije, tema razgovora u Tuzli. Više od 800 volontera učestvovalo u današnjoj akciji čišćenja ilegalnih deponija u Tuzli. Danas smo tu da očistimo i da uljepšamo naš grad Tuzli. Sutra oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom.
Nakon što je u periodu april-juni održano oko 8 edukativnih radionica, Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine uz podršku Kancelarije UNICEF-a u Bosni i Hercegovini nastavlja sa serijom radionica o temi interpersonalne komunikacije s medijima u promociji vakcinacije protiv COVID-19 i obavezne imunizacije za zdravstvene radnike na području Federacije Bosne i Hercegovine. O važnosti kontinuirane edukacije kadra, ali i građana o važnosti i benefitima vakcinacije, razgovarano je danas u Tuzli. Kada je riječ o vakcinaciji protiv COVID-19, podaci kojima raspolaže Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine kažu da je 30% odraslog stanovništva potpuno vakcinisano. Revakcinaciju sa trećom dozom vakcine protiv COVID-a primilo je 7% stanovništva, a 0,2% četvrtu dozu. Kada je riječ o vakcinama za zaštitu djece, bilježi se pad broja vakcinisane djece. Jedan od sekundarnih učinaka pandemije je zapravo i efekt na redovite zdravstvene programe. Jedan od takvih je i program imunizacije za djecu, redoviti program. Tu smo zabilježili pad od nekih 20-30%, ovisno o vrsti cjepiva. Među svim mjerama prevencije zaraznih bolesti imunizacija predstavlja najbržu, najdjelotvorniju i ekonomski najopravdaniju mjeru. Imunizacija je direktno utjecala na smanjenje učestalosti i smrtnosti od zaraznih bolesti. Mnoga oboljenja koja su predstavljala velike javnozdravstvene probleme danas su u razvijenom dijelu svijeta eliminisana ili svedena na pojedinačnu pojavu. Insistiranje na vakcinaciji je ujedno i napor da se stekne kolektivni imunitet populacije, imunitet koji predstavlja zaštitu grupe od izbijanja epidemije ukoliko je veliki procenat pripadnika grupe vakcinisan. Imunizacija djece je vrlo važna, to je jedan od najboljih načina na koji roditelj može zaštiti zdravlje svoje djece. Kod nas se vakciniše protiv 10 zaraznih bolesti i ona počne zapravo od sa rođenjem, a završava se ovaj redoviti program sa krajem osnovne škole kada se daje difterija i tetanus. Vakcina, s tim da kažem, nikad nije kasno da se propuste doze, da se nadoknade propuštene doze, znači ništa ne počinje iz početka, nego se nastavlja zapravo tamo gdje je stalo. Imajući u vidu sastav polaznika ove edukacije koji su prevashodno zdravstveni radnici, očekujemo da se ostvari cilj, a to je poboljšanje pokrivenosti određenim vakcinama iz obaveznog programa i vakcinacijom protiv COVID-a, istaknuto je ovom prilikom. Brojne dezinformacije, brojne lažne informacije zapravo dovode do kolebanja roditelja. Dakle, upravo zato, dakle, vraćam se na ovu inicijativu, mi želimo zapravo osnažiti i osvježiti znanje zdravstvenih radnika koji će upravo prenijeti pravu istinu o značaju vakcinacije. Dakle, jeste da su elektronski mediji dostupni svima i neobrazovanim ljudima u medicinskom smislu, naravno. Međutim, mi želimo da spriječimo glasine, zapravo, a želimo da damo pravu istinu o vakcinama, o njegovom dejstvu, o benefitima koje vakcinacija donosi. Kada govorimo o podacima za Tuzlanski kanton o procesu vakcinacije protiv COVID-a, prvom dozom vakcinisano je 36% stanovništva, drugom dozom 34%, a treća doza je zastupljena u omjeru od 8%, četvrta 0,3%. Epidemiolozi nisu zadovoljni ovim pokazateljima. Više od 800 volontera učestvovalo je u današnjoj akciji čišćenja ilegalnih deponija u Tuzli, koju već 11. godinu zaredom organizuje Let's Do It. U pitanju je najveća volonterska akcija u historiji naše zemlje, posvećena prvenstveno čišćenju što više ilegalnih deponija otpada u jednom danu, ali i čišćenju zelenih površina i drugih prirodnih vrijednosti. Već 11 godina zaredom radimo na tom nekom poboljšanju, na tom nekom cilju za zalaganje i bolju životnu zajednicu. U prethodnom periodu imali smo dosta priprema, dosta realizacija. Te realizacije priprema su trajale čak mjesec dana. Evo danas smo tu da očistimo i da uljepšamo naš grad. Ova akcija je samo dokaz da se misija nastavlja i da se sigurnim koracima nastavlja kretati ka idućim. Izazovno na izgled nemoguće. Ovi mladi ljudi ruše barijere i svake godine teže ka što većim brojevima, kako očišćenog otpada, tako i broja volontera.
Odziv svake godine je sve veći, pa tako i ove godine. Veliki broj škola sa područja grada Tuzla uzelo je učešće. Lokacije koje su predviđene za danas jesu neke naše ustaljene lokacije koje smo čistili prethodnih godina. Međutim, eto, pokazalo se da nisu, da se građani vraćali nesavjesno, lagali svoj otpad i tako da smo mi dužni ponovo to očistiti. Glavna lokacija kao i svake godine jeste izletište Ilinđica koje će ove godine imati čak 4 leona za čišćenje, nešto manje nego prethodnih godina obzirom da je izletište Ilinđica i uređeno tako da ima i dosta manje otpada. Pored toga imamo šetalište Slanja Bana, Irac, područje na Ircu te mjesne zajednice. Samim tim što obuhvatimo mjesne zajednice trudimo se da obuhvatimo cijeli grad Tuzla. Zahvaljujući podršci kompanije Eko Život, ovlaštenog operatera sistema upravljanja ambalažnim otpadom i zlatnog partnera projekta, u okviru ove akcije omogućeno je prikupljanje ambalažnog otpada koji će biti upućen u proces reciklaže te time dobiti novu vrijednost. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju.